Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama se obeležava 25. novembra i njime započinje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. Nasilje u porodici je u porastu tokom pandemije, ali zato možemo pomoći da žrtve dobiju potrebnu podršku. Vreme za pokretanje globalnog razgovora poručuje iz Ujedinjenih nacija. Kampanja Ujedinimo se do 2030. za zaustavljanje nasilja nad ženama obeležava 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja od 25. novembra do 10. decembra pod globalnom temom Narandžasti svet, fond, reagovanje, sprečavanje, prikupljanje. Lokalna samouprava i Kancelarija za mlade tradicionalno učestvuju u obeležavanju evropskog aktivizma, a ove godine sve aktivnosti realizovat će se online. Jedna od aktivnosti koja se realizuje u okviru 16 dana aktivizma jeste ta da smo se pridružili međunarodnoj, odnosno evropskom obeležavanju aktivizma zajedno sa udruženjem OPNA koje podrazumeva deljenje promo materijala na društvenim mrežama, odnosno online. Svi ti materijali će biti dostupni i kako mlađoj generaciji, tako i starijima, pošto su podeljeni u dve grupe gde ćemo kroz edukativne materijale zaista dopreti do ljudi i podići, nadamo se, svest o zaista problemu koji nadolazi, jer ove godine je kampanja usmerena upravo na digitalno nasilje koje je sve veće i koje pogađa negde oko 73% žena u svetu. Prijavljivanje nasilja u porodici naglo je poraslo, tačno u vreme kada su usluge, uključujući vladavinu zakona, zdravstvo i skloništa, preusmereni na suzbijanje pandemije, navodi se u izveštaju generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Druga aktivnost koja će se realizovati jeste u saradnji sa fondacijom Tijana Jurić, a također ne samo u okviru 16 dana aktivizma, nego ćemo to nastaviti i kasnije, to je promocija Amber Alert sistema, gde ćemo dobiti određeni broj nalepnica koje ćemo proslediti i institucijama i krajnjim korisnicima, prelepiti naravno gde god je to vidljivo u gradu i također u okviru 16 dana aktivizma se završava 10. decembra, tada i Međunarodni dan ljudskih prava, kada ćemo zajedno sa predstavnikom fondacije, odnosno sa gospodinom Igorom Jurićem, imati jedno online predavanje kako za stručnjake koji se bave temom nasilja nad ženama, tako i za širu javnost i za mlade, koja će se odnositi upravo i na promociju Amber Alerta i na sve ono šta zapravo donosi digitalno nasilje, kako ga prepoznati i kako ga sprečiti. I pre pojave COVID-19 nasilje nad ženama i devojkama poprimilo je razmere pandemije. Globalno posmatrano, intimni partner je u proteklih godinu dana zlostavljao 243 miliona žena i devojaka. U međuvremenu, manje od 40% žena koje su doživjele nasilje ga prijavljuju ili traže pomoć, navode u Ujedinjenim nacijama.